U nastavku imamo goste u studiju. Proteklog vikenda na Iliđi je održano seniorsko prvenstvo Bosne i Hercegovine u karateu. Učestvovalo je 50 klubova iz čitave Bosne i Hercegovine sa oko 140 takmičara. Karate klub Čelik Zenica je nastupio u tri kategorije. Izdvaja se nastup Džini Džaferbegović koja je osvojila bronzanu medalju. Ovim povodom u studiju smo pozvali Džinu Džaferbegović i Marija Zakića iz karate kluba Čelik Zenica. Želimo vam dobar dan, dobrodošli. Dobar dan. Bolje vas našli. Evo, Džina, da krenemo onom pod navodnicima od tebe. Kako je bilo na takmičenju? Da li si zadovoljna svojim nastupom? Da li je moglo biti bolje? Pa, zadovoljna sam svojim nastupom. Imala sam 4 meča. U prvom meču sam izgubila od djevojke koja je ušla u finale i time me povukla u repasaž. U repasaž sam se borila od tih protivnica isto koje su od nje izgubile i pobjedila sam ih i tako došla do bronzane medalje. Evo, bronzana medalja ujedno je i svojevrsna pozivnica za reprezentaciju Bosne i Hercegovine. Šta je tu, što te očekuje u narednom periodu? Pa, tom medaljom sam postala član reprezentacije i plasirala se na Balkansko prvenstvo koje će se održati u Beogradu. I tamo imam priliku da se izborim za Evropsko prvenstvo. Od nas 4 koje smo se plasirale, koji bude imao najbolji rezultat, ide na evropsko prvenstvo. Mario, da li ste zadovoljni nastupom ostatka ekipe? Pa da kažem, djevojke su radile ekipno kate. Tu je također nastupala i Žena. To je, rećemo, veoma iscrpljujući i težak poduhvat. I najgore je što u tom svemu nije ona imala vremena da se odmori. I odmah poslije, pri završetku toga, morala da radi taj meč. I naravno, bila je ta malo pojača protivnica, izgubila taj meč i tako se desilo kako se desilo. Iako je, po mojom mišljenju, ona bila jedan od favorita za prvaka države. Drugi učesnik, znači, je u stvari bio naš pojedinačno kata, momak koji je možda najbolji zemljički kataš u ovom trenutku, Sanin Orlić. On je i aktuelni prvak Bosne i Hercegovine 2019. Sad je trenutno u Budimpešti na evropskom prvenstvu. On je također nastupio, eto, može se reći, jedan nedostatak koncentracije i tako dalje. Nije bio, što kaže, ni blizu svojih onih pravih mogućnosti, tako da nije uspio onda dođe i do medalje. Pa može se reći da smo sa te strane nezadovoljni, jer smo i očekivali od njega tu jednu državnu medalju. Ali opet s ove strane, evo, Džena je opravdala, znači, naša očekivanja, plasirala se na Balkansko, gdje ima priliku da se plasira, znači, na Evropsko, u Baku, Azerbejdžan. Što kaže, trenirat ćemo, radit ćemo, pokušat ćemo da tu budemo što bolji i što efikasniji, što kažemo, da to bude, nekako se ukomponuje ta forma i da to dođe sve na svoje kako i treba. Džina, djelom si odgovorila i rekla šta je ono šta slijedi. San je svakako izboriti nastup na olimpijskim igrama u Tokiju. Pa, jeste, imamo sad kvalifikacione turnire za Tokio u Parizu. To je nekad u junu, u julu. Kako će pripreme ići do jula mjeseca? Da li već ima neki plan ili... Pa imamo plan. Ja već redovno treniram, svaki dan treniram 2 puta dnevno i planiram i do juna tako trenirati i spremati se još jači. Mario, moramo svakako pitati o destinacije Pariz, Baku. Koliko klub finansijski može, evo i Budimpešta, koliko klub finansijski može to istrpjeti, da tako kažemo? Pa dobro, ja opet kažem, mi se ne nadamo nešto to, ako su to veliki poduhvati. Prošle godine je Sanin Orlić putao u Čile, Santiago, što kaže, tada je za nas stao grad Zenica, Zedo, Kanton, uspjeli smo nekako, bila je velika cifra. Prošle godine je također Žena bila na 2-3 balkanska prvenstva, ostvarila je odlične rezultate. Mislim, da kažem, evo sad i malo ova naša politička situacija u samom gradu nas dosta i koči, ne samo nas, sigurno sve nas ovdje u svim sportovima. Sad, da li će to moći, moram opet da pohvalim i da istaknem Kenana Uzunovića koji stvarno pokušava i trudi se ne samo da nas karate
što kaže, pomogne. Već to, kako gledam, pomaže vjerojatno čitavi sport. Tako da ima tih par ljudi koji su stvarno malo pomogli oko toga. Čelku, rećemo, kao Mehić, gospodin Mehić. Rećemo, tu je Mladen Simić, Senaj Begić, koji su u nekim situacijama par pomogli da mi, naši reprezentativci, odu na ta neka prestižna, jača takmičenja. Sad ima ti par velikih turnira, što kažemo mi, u kojima, rećemo, Džena i takmičari poput Džene bi morali iz Bosne i Hercegovine da odu. Znači, bez tih velikih turnira nemamo ni velikih takmičara. To je to da se zna da mora da se kali, da upoznaje protivnike, tako dalje. Onda tu dođe jedan vid i treba tu i dobra ishrana i puno ovih sporednih stvari, oprema, naravno, i kaže, kroz trenažni proces treba nam i kvalitetan prostor. Znači, ima puno stvari koje utiču da bi se napravilo jedan dobar rezultat. Tako da u suštini, da li to možemo mi? Ja kažem, ja sam trener, a to je neke stvari koje su puno više i od samog kluba i od samog mene. Znači, utiču puno drugih stvari. Da li će ljudi prepoznati, da li će htjeti da podrže to, to je jedna druga stvar. Ođena, kada bi ti mogla reći, kada govorimo o uslovima o kojima radiš, treniraš, što je ono što ti najviše nedostaje? Evo, u pripremi razgovora smo malo komentirali činjenicu da odlaziš na ta međunarodna prvenstva takmičenja sama. Šta je ono što bi se trebalo po tvojom mišljenju promijeniti da bi uslovi bili još bolji? Meni je najvažnija ishrana. To je jedan uslov najvažniji za dobro takmičenje. Što se tiče uslova u sali, to nam je dobro, nam je to za sad. Da li bi se složila samo da je minimum da trener treba da bude s tobom na jednom velikom takmičenju? Jes, to je isto tako veoma važno. Trener, on mi daje podršku i pomaže mi u borbi, je veoma važno. On bolje vidi nego ja sa strane i može da mi pomogne što se tiče poena i pobjede mojih borbi isto. Naravno, tvoj komentar. Pa naravno, ono što kažem, svaki trener zna najbolje svog takmičara i zna kako će izvući od njega, šta on može u tom trenutku da uradi. I naravno, gledajući njene protivnice, ja joj dajem savjete u toku meča i ona naravno puno bolje radi nego kad je sama. Naravno, kad dođe sama na neko takmičenje, ima tu neki selektor, ali koji je ne poznaju. I tako da je tu u većini slučajeva već osuđeno nekako na neki neuspjeh, kako bi rekli. Znači, teško koji takmičar, pogotovo u tim borilačkim vještinama, gdje se to odlučuje sve u nekom djeliću sekunde i moraš da imaš dobru taktiku, znači da uđeš u borbu bez taktike, to je ravno samoubistvo. Znači, ne možete sad ući u borbu, a da nemate neku taktiku, to je isto kao i nogometna utakmica, ne znam, ja, morate imati neku taktiku. E sad, ako ona ne služi tu neku taktiku, ima nekog protivnika, u većini slučajeva ja pratim te protivnike na svim tim takmičenjima i onda ja gledam njihove slabosti, šta ona može da uradi, šta može. I onda ja njoj govorim i savjetujem kako ćemo. I onda na kraju ima taj ugao gdje sjedi trener i on joj daje upute u toku borbe, pomaže mu, sugeriše joj. I tako to ide. To ne samo ja, to svaki trener. A ona to, na primjer, na balkanskim prvenstvima i tim većim međunarodnim nema, pošto mi jedva iznudnemo sredstva da pošaljemo nju, znači da ona ode, a o meni možemo sanjati. Znači. Tako da to... Evo, uz nadu da će se te stvari konačno promijeniti, naravno za želju da će biti rezultata i da će se ostvariti ta norma za Olimpijadu Tokija. Vam se zahvaljujem što ste odvojili vaše vrijeme da budete naši gosti. Hvala još jednom. Hvala vam što ste nas pozvali. Bili su ovo naši gosti iz Karate kluba Čelik. Nastavljamo sa emisijom Popodne sa vama. Planinarsko društvo Tajan ovaj vikend organizuje manifestaciju pod nazivom Upoznajmo planinu Lisac u 4-godišnja doba. Ovim povodom u studiju smo pozvali Bernardina Kapu, člana planinarskog društva Tajan, kojim želimo dobar dan. Dobar
Dobar dan. Vama i hvala na pozivu. Evo, za naše gledalce koji ne znaju o čemu se radi, Planina Lisac, upoznajmo je u četvrgodišnjem dobu. Jeste, to je jedna jedinstvena manifestacija koja se organizuje čak eto od 2010. godine. Znači, već smo ušli u 11. godinu s ovom organizacijom. Inače, ova manifestacija je namijenjena za sve naše građane grada Zenice, planinare, a prilikom ovog održavanja manifestacije nama se odazovu i čak naši prijatelji planinari iz drugih gradova, što znači da je ova manifestacija ugledala jednu lijepu svjetlost organizacije gdje nam se odazivaju stvarno gosti iz skoro cijele Bosne i Hercegovine. Evo malo o planu, kada je manifestacija, kada će biti održana, koji je plan, ruta, šta je tu, ko mogu vidjeti svi oni koji se odazovu ovom pozivu? Dobro, inače ova manifestacija, sam naziv je Upoznajmo planinu u četvrgodišnja doba, to znači da kreće zimski, proljetni, ljetni i jesenji pohod. Taj jesenji pohod smo posjetili našem dugogorišnjem članu društva i dugogorišnjem predsjedniku pokojnom Nikoli Opačak, koja je ujedno i završena manifestacija, a inače eto, kreće sa zimskim pohodom koji će evo sada ovaj vikend će se održati. Inače zimski pohod kreće, to je jedna najkraća tura, to jest iz sela Gradišća prema Bukovici i do planinarskog doma Lisac. Svi zainteresovani gdje se trebaju pojaviti, u koliko sati? Mi već imamo, zatrpani smo s tim nekim pozivima i porukama. Nećete vjerovati koliki je vlada interes naših građana, a čak i planinara iz drugih gradova. Znači, prijava je dole u našim prostorijama koji se nalazi preko puta autobuske stanice Zenica Transa ili preko puta vaše radio Zenice. I da dođu svi u 7 sati da se prijave, gdje će doći prijavom, će dobiti i učesničke kartone. I ujedno vršimo tu evidenciju za sve učesnike koji će ispoštovati i sva 4 godišnja pohoda, gdje se naglasio u jesenjem planinarskom pohodu, gdje se tu dodjeljuju nagrade za sve učesnike koji ispoštuju sva 4 pohoda, to jest nagrada je Tajanovo srce. Ako sam dobro shvatio, ide se prvo autobusom do Gradišća. Ide se autobusom do Gradišća. Neki će svojim privatnim prijevozom do sela Bukovice, a mi ćemo redovnom autobuskom linijom do Gradišća. Onda idemo prema Bukovici i odate lijepom planinarskom stazom kroz šumu i dolazimo do planinarskog doma na Listu, gdje će nas gore dočekati naši domaćin sa zagrijanim prostorijama u domu i sa... I učesnici koji dođu gore, svi će dobiti za gostoprimstvo jedan planinski čaj. Povratak je planiran isti dan ili je omogućeno? Neki se vraćaju, neki će se vratiti onaj koji će biti na udan, vratit će se negdje oko 3-4 sata sa doma, povratak je, a ovi koji vole malo druženja, oni će ostati u planinarskom domu gdje će biti organizovano i zabavno večer. Evo, planinarsko društvo Tajan, višedecenijski rad, prepoznat van granica Bosne i Hercegovine. Šta je to što već sada znamo, a što ste namjeravali realizovati u 2020. godini? Pa evo, ja ću sam napomenuti da ove prošle godine smo imali jubilarnu 70. godišnicu obilježavanja društva, a već evo, ove godine imamo već 71. godinu, što je nama drago. Već krećemo evo, s ovim pohodima planinarskim, imamo mi i organizujemo planinarsku čimburijadu na Lisu. Ove godine će biti i izvještajno izborna skupština i onda idemo naše tradicionalne manifestacije, imamo tu Transezalu, imamo Necebarsku sjelo, Zijin pohod, a između ostalog imamo već u planu su nam i obilazak drugih, gostovanje drugim planinarskim društvima i obilazak drugih planina naših širom Bosne i Hercegovine. Hvala vam na vremenu koje ste odvojili. Ništa, hvala i vama na pozivu. Evo, opet pozivam naše građane da se odazovu u našem pohodu, jer građani i omladine su nama vrlo dobro došli gore na naš planinarski dom Lisac i ujedno da upoznaju planinu Lisac u sva 4 godišnja doma. Da ponovimo još jednom, 7 sati, da, subota, ispred prostorija planinarskog društva. Hvala vam. Hvala i vama. Bio je gost iz planinarskog društva Tajan, a mi idemo dalje sa našim